Predsednik opštine Gornji Milanovac Dejan Kovačević potpisao je sa ministrom privrede Goranom Kneževićem ugovor za sufinansiranje izrade projektno-tehničke dokumentacije za projekat uređenja komunalne infrastrukture u ulici Nikole Lunjevice. Opština Gornji Milanovac je ostvarila izuzetnu saradnju sa Ministarstvom privrede. Zajedno sa ovim ministarstvom realizuju se projekti u vrednosti od 59 miliona dinara. Ministarstvo privrede učestvuje sa 25 miliona dinara, dok opština Gornji Milanovac izdvaja 34 miliona dinara za izgradnju fekalne kanalizacije u industrijskoj zoni Čair, rekonstrukciju spomen kompleksa Brdo Mira i izradu projektno-tehničke dokumentacije za rekonstrukciju ulice Nikole Lunjevice. Kod Ministarstva privrede konkurisano je za sredstva i u 2018. godini, i to za rekonstrukciju i sanaciju ulice Dragiše Nikolića. Poslednji radovi u ulici Nikole Lunjevice izvedeni su 2000. godine iz donacije organizacije USAID.